mreži Prvog. Tema pod povećalom. Dobro jutro poštovani slušatelji i gledatelji u mreži Prvog, ja sam Marija Gerbec-Njavro. U današnjih pola sata bavimo se obrazovanjem ili točnije školskim udžbenicima. Oni bi prema novom zakonu trebali biti 30% lakši s jasno definiranom cijenom, a hoće li 30% lakši udžbenici biti barem 30% kvalitetniji? Kako spriječiti korupciju prilikom odabira udžbenika te što jesu jesu li osigurani besplatni udžbenici i za izborne predmete? Samo su neka od pitanja na koja odgovaraju moji jutrošnji gosti, a to su glavni savjetnik ministrice obrazovanja Marko Košiček. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Zamjenica predsjednika grupacije nakladnika školskih udžbenika Matilda Bulić. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Te predsjednik sindikata Preporod Željko Stipić. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, gospodine Košiček, zbog početka pune primjene reforme obrazovanja u prvim i petim razredima idu i novi udžbenici. Nakladnici su već krenuli u obilazak škola. Kako osigurati da se izaberu najbolji udžbenici i kako spriječiti korupciju u tome? Pa evo, za početak bi ja samo ponovio koji udžbenici dolaze novi, koji stari, jer puno je napisa u novinama. Čude se svi kako to da neki će imati stare, neki će imati nove. Pa dakle, od sljedeće školske godine novi kurikulum ulazi u sve predmete u prvom razredu osnovne škole, u petom razredu osnovne škole i tri predmeta iz prirodoslovne skupine, znači kemija, fizika, biologija u sedmom razredu, svi novi kurikulumi u gimnazijama, te u četverogodišnjim strukovnim školama četiri predmeta, odnosno tri strani jezika koji mogu biti engleski ili njemački, hrvatski jezik i matematika, koji su zapravo preduvjet za državnu maturu. U tim predmetima, dakle, idu svi kompletno ovi udžbenici i ti udžbenici moraju odgovarati novom udžbeničkom standardu, odnosno rađeni su po novom zakonu. Ostali razredi i predmeti radit će se po starim udžbenicima, starim 6 godina, da oni uistinu jesu stari iz 2014. ali kroz 2 godine će se zapravo i oni zamijeniti novim udžbenicima. Što se tiče samih udžbenika, novi zakon, odnosno novi pravilnik o udžbeničkom standardu donosi neke novosti. Ono čemu se zapravo najviše razgovaralo u javnosti prilikom donošenja zakona je bila ta famozna masa i cijena. Što se tiče mase udžbenika, dakle, u prosjeku bi oni trebali biti lakši. To ne znači da će svaki udžbenik biti nužno 30% lakši na razini jednog pojedinog naslova. Novi zakon donosi zapravo izračun mase, odnosno najveće dopuštene cijene, koji korelira sa satnicom predmeta. Dakle, oni predmeti koji imaju puno sati, koji se svaki dan predaju u školi, primjerice hrvatski matematika, naravno mogu biti deblji i skuplji u odnosu na neke predmete koji imaju jedan ili dva sata tjedno. Dobro, ali rečeno je da u prvom razredu čak težina udžbenika i svih ovih radnih bilježnica ne smije prelaziti 3 kile. Hoćete li vi vagati tako udžbenike? Pa ne moramo vagati, ali u katalogu je zapravo jedan od parametra i masa samog udžbenika. Mase radnih bilježnica nisu u katalogu, odnosno radne bilježnice se ne odobravaju u ministarstvu, već u agencijama nadležnim za obrazovanje. U slučaju opće obrazovnih predmeta to je Agencija za odgoj i obrazovanje, u slučaju dodatnih materijala za strukovne predmete to je Agencija za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Što se tiče, dakle, udžbeničkog dijela, u katalogu će pisati cijena i masa, dakle svaki roditelj može izračunati kolika je masa udžbenika koji se koriste. Ono što meni drago je zapravo da su nakladnici, iako je bilo dosta prijepora na početku, vagat ćemo knjige i slično, ali mnogi od tih udžbenika su zapravo i ispod maksimuma koji je dozvoljen. Dakle, da su prepoznali sve mogućnosti koje ovaj dio digitalni udžbenika nosi, dakle da ne mora sve ono što treba biti udžbeniku biti nužno u tiskanom obliku. Naravno da će tisak imati prioritet u razrednoj nastavi, pogotovo u hrvatskom jeziku, matematici, gdje se radi o grafomotorici, učenici uče pisati. Međutim, debele zbirke zadataka nema uistinu potrebe da su tiskane, kada se ti zadaci svi dodatni mogu pogledati na mobitelu, tabletu ili jednostavno projicirati na ploču. Gospođo Bulić, roditelji se u biti vrlo često žale na nekvalitetne listove u udžbenicima. Evo, ja tu imam nekoliko primjera iz prvog razreda osnovne škole koji su jako glatki, po njima je jako teško pisati. Hoće li sa ovim u biti propisivanjem koliko trebaju biti teški udžbenici u biti se još biti lošija kvaliteta listova u tim udžbenicima?
Mislim da je važno i da roditelji javno zna da su udžbenici onakvi kakvi su propisi koje mi slijedimo. Znači, udžbenici koje imate pred sobom su rađeni prema udžbeničkom standardu iz 2014. godine, kad je propisana i gramaža papira, i viskoznost, i elastičnost. Znači, to su bile točno određene vrste papira koje se smiju koristiti za udžbenike, način ljepljenja, dugoročno, znači sve nam je zapravo propisano i jako je malo prostora da mi sami odredimo kako bi trebalo. Mi smo i tada i 14. upozoravali da neke vrste papira nisu pogodne za udžbenike, ali smo pokušali naći najkvalitetnije u tim zadanim okvirima. Dobro, kako će to biti sada? Sada je zbog mase ograničenja opet na papiru. Papir sada više nije propisan, ali da bismo zadovoljili masu, a da bi opet bio sav sadržaj koji treba biti unutra, zapravo se opet moraju koristiti najlakši papiri, ali i ta industrija napreduje tako da ima sve kvalitetnijih papira koji se mogu koristiti za izradu udžbenika, pa vjerujemo da će roditelji biti zadovoljni. Ja bih samo napomenuo da je u novom udžbeničkom standardu, ovo što je gospođa Bulić rekla, propisana najmanja gramaža. Zašto je to bitno? Bilo dosta prijepora u javnosti, sada će biti to toliko tanki papiri da će on jednostavno kad se stavi olovka pucati neće se moći koristiti. Dakle, ono što smo mi jedino propisali je minimum od 65 grama, a industrija, ovo što je rečeno, se razvija. Dakle, da li on mat ili glos i viskoznost, to stvari mi nismo propisivali. Naravno da će se, kako se industrija razvija i standard papira mijenjati, nama je samo bitno, dakle, da taj papir bude kvalitetan, da se neće raspadati pod prstima ili da se neće moći po njemu pisati. Gospodine Stipiću, što vi na sve ovo kažete? Što kaže zbornica, da tako kažem? Pa, učitelji i nastavnici su zainteresirani da udžbenici budu ponajprije što kvalitetniji, da oni dođu na vrijeme, i njima da dođu na vrijeme, i učenicima da dođu na vrijeme. To je njima jako važno. I pritom vrlo je bitno i to da vezano uz udžbenike, njima udžbenici ne donesu te neke dodatne poslove. E sad, ako mogu jednom, o drugom i trećem, dakle, što se tiče, dakle, prvo ovih kvalitetnih udžbenika, da, nastavnik treba 140 ili ne znam 100 sati ili ne znam 70 sati raditi po tom udžbeniku i on doslovce kvalitetu tog udžbenika provjerava svaki sat. I ni jednom nastavniku i učitelju ne može biti u interesu da odabere lošiji udžbenik. Dakle, radi njega samog. S druge pak strane, jako je važno da udžbenici dođu na vrijeme. Znamo kako je to bilo prošle godine i ne samo prošle godine. Naime, čim udžbenik nije došao na vrijeme, vi ste u problemu. Vi ste u problemu, dakle, s realizacijom onoga što su sadržaji koji stoje pred vama. Kažete na vrijeme, to misle na početku školske godine ili nešto ranije ipak? Oni bi trebali doći, dakle, barem što se učitelja tiče, i ranije, osobito kad se radi o novim udžbenicima, jer nemojmo zaboraviti da je svaki udžbenik na neki način u korelaciji sa pripremom, dakle, učitelja i nastavnika, prema tome bilo bi dobro da to bude i ranije. I treće što je jako bitno, to je da ti udžbenici ne donesu učiteljima i nastavnicima nove poslove. A vidimo da donose nove poslove, ili da budem još precizniji, bilo bi jako važno da se ti novi poslovi unaprijed preciziraju tamo gdje se to treba precizirati. Koji to novi poslovi? Pa evo, dakle, ovako. Dakle, ako imamo, sad vidimo da ćemo imati ove godine dvije vrste udžbenika, imat ćemo one udžbenike koji su, dakle, već nekoliko godina u opticaju, imat ćemo posve nove udžbenike. Dakle, bez obzira o kojim se udžbenicima radilo, dakle, to je jako važno, dakle, imamo podjelu samih udžbenika. A kod ovih za buduće, dakle, imamo i nešto drugo. Imamo, dakle, pregled udžbenika koji su, dakle, utvrđivanje stupnja njihove dotrajalosti. To su oba posla koja zapravo idu učiteljima i nastavnicima. Nijedan od tih poslova, dakle, nije unaprijed, dakle, dogovoren tamo gdje se to trebalo dogovoriti. I najčešće nama pitanje iz škola je trebamo li mi to raditi. Pa, i teško je na to pitanje odgovoriti, jer s jedne strane, teško da netko drugi može sad taj posao napraviti, ali s druge pak strane, svaki posao koji učitelj i nastavnik radi trebao bi biti negdje propisan, odnosno trebao bi biti negdje ugovoren. Mi to, nažalost, ne radimo tako, nego sve trpamo u takozvane ostale nametnute poslove. To naravno izaziva nezadovoljstvo učitelja i nastavnika, i onda mi s jednom nepotrebnom nervozom gotovo u pravilu ulazimo u novu školsku godinu. Gospodine Košiće, hoćete li odgovoriti na ovo? Pa evo, znači,
ti dodatni poslovi su zapravo već u 40 do 50% škola, osnovnih škola, nešto što se radi zadnjih 5 godina. Dakle, tamo gdje su osnivači odlučili financirati nabavku udžbenika, dakle imamo 5 velikih županija, imamo nešto gradova gdje škole zapravo već imaju taj sustav razvijen. Dakle, radi se o tome da se udžbenici u koje se ne piše, dakle ova početnica za prvi razred ide učeniku i ostaje njemu, međutim svi oni udžbenici za predmet od 5. do 8. razreda koji nisu radnog karaktera, oni se zapravo na kraju školske godine vrate u školu i onda se procijeni koliko je potrebno napraviti dokupa. Dakle, svake godine dio tih udžbenika se više ne može ponovo koristiti, zamjenjuje se novima i onda se zapravo na početku školske godine, odnosno prvi nastavni sat, učenici uzimaju te udžbenike i nose ih kući. Dakle, taj dio je već nešto što se radi u većini škola i nije neko dodatno opterećenje. Mi smo sad samo taj model proširili i na one škole u onim područjima Hrvatske gdje osnivači nisu nabavljali udžbenike, dakle u zadnjih 5 godina. Gospodin Stipić. Pa ovo je jako zgodno rečeno ovdje, taj dio je već uhodan. Ja predugo trajem da ne bi znao ni tada kad se to dakle uvodilo, da to ni tada nije bilo niti ugovoreno, niti regulirano. To je nametnuta obveza koja funkcionira različito od škole do škole. Najčešće na način tko hoće radi, tome se nakalemi još jedan dodatni posao, a tko se hoće izvući, taj se izvuče. Dakle, ovo što nešto dakle već postoji 4 ili 5 godina, ne znači da je uređeno već 4 ili 5 godina. To je nešto što bi tek trebalo urediti. Idemo se vratiti sad na samu kvalitetu udžbenika. Gospođo Bulić, prodaje udžbenika najunosniji je nakladnički posao. Koliko će se udžbenici sad koji idu u prvi razred razlikovati od dosadašnjih udžbenika? Opet moram reći, udžbenik je onakav kakvi su dokumenti prema kojim se radi. Mi u ovom trenutku imamo potpuno nove kurikulume za, kao što je kolega Košiček rekao, prvi, peti STEM predmete u sedmom i gimnazijske prve razrede i ti su udžbenici uistinu drugačiji jer slijede potpuno nove kurikularne dokumente i zapravo novu obrazovnu paradigmu. I ono što je važno je da isto tako roditelji i učitelji prepoznaju da udžbenici zapravo postavljaju i neke standarde. Znači, mi smo 2014. radili udžbenike bez novog plana i programa. U trenutku kad radite obnavljanje udžbenika po postojećem nastavnom planu i programu, onda vi inovirate u udžbeniku. Dakle, mi smo svi gledali što pokazuju testiranja, gdje su naši učenici, gdje zaostaju za Europom, što oni to ne znaju. Uočili smo da učenici ne znaju čitati grafove, da nisu dobri u procjenjivanju, da im je loša pismenost kad čitaju neknjiževne tekstove. Znači, sve su to činjenice koje postoje u sustavu, koje čekaju zapravo promjenu nekog programa, a mi smo ih kroz udžbenike već unaprijed zapravo stavili u knjige. Tako da sad roditelj će reći, pa već su imali stupičasti dijagram, da, imali su ga u udžbeniku, ali to zapravo nije bila obveza samog nastavnog plana i programa, odnosno kurikuluma, danas je. Tako da zapravo se slijedimo negdje, mi ne čekamo zapravo uvijek da sve propiše kurikulum, što nije sama stvar ishoda i samog sadržaja, nego načine i metode uvijek inoviramo i hrvatski udžbenici su među najboljim udžbenicima u Europi po standardu koji oni postavljaju. Sad smo već nekoliko puta spomenuli ovo 2014. ali puno učenika još uvijek uči baš po tim udžbenicima iz 2014. Pa nije stvar u udžbenicima, nego u programu. Znači, djeca će raditi po programima iz 2009. su to nastavni planovi i programi koji će godinu za godinom izlaziti iz sustava kako se bude uvodili novi kurikulumi. Dakle, udžbenici nisu problematični jer slijede ono što obrazovni sustav zahtjeva od učenika. Gospodine Košiček. Da, pa gimnazijski programi su puno još i stariji od ovih osnovnoškolskih koji su se ipak revidirali prije 10 godina, ovi su prije više od 20 godina doneseni. Naravno da ta promjena ne može ići odmah za sve, dakle dolazi do određenih redistribucija gradiva između razreda, dakle nije ono što se recimo u medijima vidi pisana slova, sad se rade u drugom, ne u prvom, dakle kad bi se svima nametnulo odjednom, onda bi netko ne učio jednu vrstu slova. Tako da se samo uvođenje zapravo odvija u tri koraka. Prvi korak, dakle ovi počeci, prvi, peti, sedmi, tri nova predmeta i prvi srednje. Sljedeće godine zapravo idemo
korak brže, jer drugi i treći mogu zajedno, jer zapravo između drugog i trećeg je određena razlika između šestog i sedmog. Druga ista stvar u srednjim školama, tako da kroz tri godine će onda svi raditi po novim udžbenicima, po novim kurikulumima. Ali ostali ste mi dužni odgovor na pitanje kako doći do toga da sada se izaberu najkvalitetniji udžbenici i kako spriječiti korupciju? Što se tiče kvalitete, dakle, mi imamo dvije razine kvalitete. Jedna je kvaliteta sadržaja, ona se zapravo provjerava u odnosu na kurikularne dokumente koji su doneseni, dakle, da li je sve ono što kurikulum očekuje od učenika, dakle svi ishodi i očekivanje među predmetnih tema jesu li pokriveni sadržajima koje je nakladnik stavio u udžbenik, a druga stvar je ova neka tehnička kvaliteta izrade, dakle likovno-grafička, jezična i slično. Naša stručna povjerenstva, dakle, rade na prosudbi, imamo ih puno, dakle sve zajedno stiglo 289 novih udžbenika, tri člana povjerenstva, dakle jedan znanstvenik metodičar i dva praktičara gledaju svaki udžbenik i donose odluku o tome što može u takvom obliku biti prihvatljivo. Većina toga se zapravo za neke korekcije dostavlja nakladnicima koji onda korigirane verzije vraćaju i jedan dio udžbenika je zapravo, ajmo to tako reći, nepopravljiv, dakle smatraju članovi povjerenstva da se ne može doraditi kvalitetno da bi on išao u školu. Nakon toga su učitelji ti koji biraju što žele na koji način obrađivati. Dakle, ideja je da se udžbenici ne razlikuju samo po odabiru ilustracija i ljepoti dizajna, nego da se oni uistinu mogu i sadržajno mijenjati, odnosno da nude različite metodičke pristupe različitom sadržaju, odnosno različitom gradivu, ako to možemo tako reći. Tako da jedan učitelj smatra da mu je možda ovaj koncept bolji za njegov način rada, drugi smatra da je neki drugi. Dakle, to je onda ono što prepuštamo samim učiteljima na odabir. Korupcije. Da, što se tiče korupcije, evo, gospodin Stipić klima glavom, da ćemo vama priliku da odgovorite. Gospođa Bulić tu u sredini, ponad će ona morati iznositi obranu. Znači, vrlo jednostavna stvar. Radi se o velikim novčanim sredstvima koje se zapravo svake godine izdvajaju za udžbenike, pogotovo sad u kontekstu da će to biti javni novac, odnosno ta sredstva će dolaziti direktno iz državnog proračuna i svakom nakladniku je u interesu da dobije veći dio tog kolača. I naravno, kao i u izborima, imamo kampanju, predkampanju, sad je zapravo ista stvar i kod nakladnika. Dakle, oni pokušavaju uvjeriti buduće korisnike, dakle učitelje, da je njihov proizvod najkvalitetniji, najinovativniji i pruža najveće mogućnosti za rad. To je što se tiče ovog legalnog dijela. Sad uvijek postoje priče da tu ima različitih pritisaka da se odabere jedan, a ne drugi. Ono što mi sa strane države možemo napraviti, što nam je želja napraviti, je transparentan i siguran proces odabira. Znači, kao i na izborima, vi zapravo dobijete listić, imate svoju neku anonimnost gdje možete zaokružiti i staviti u kutiju. Karnet za nas razvija aplikaciju koja će omogućiti upravo to svakom učitelju da sa nekoliko klikova pametnog telefona, dakle, uđe u aplikaciju, dobit će točno generirani glasački listić, dakle, ako se radi o učitelju hrvatskog jezika u predmetnoj nastavi, dakle, on bira udžbenik, on ili ona, za peti razred osnovne škole, dakle, vidjet će udžbenike za peti razred hrvatski jezik i odabrat će udžbenik koji želi. Ne mora se nikom pravdati unutar aktiva zašto ja glasam za jednog nakladnika, a ne za drugog. Aplikacija će odraditi posao, vidjet će koji dobio najviše glasova, taj udžbenik će se koristiti. Gospodine Stipiću. Ubi me prejaka riječ. Tako i ovdje, dakle, riječ korupcija koja uvijek nekako ide u pravilu, dakle, uz ovo sve što se događa, dakle, s udžbenicima. Na terenu vam to najčešće stoji tako da učitelji i nastavnici, oni biraju između, dakle, nekoliko udžbenika. Pritom, jako je važno to, oni obično odaberu onog izdavača po kojem su već radili. A nemojmo zaboraviti, dakle, da izdavači, dakle, neki postoje već desetljećima i ako je neki izdavač dokazano dobar, zašto bi ga mijenjao? To je, dakle, jedno. Sigurno velik broj nastavnika postupa tako. Sam, dakle, radim 30 godina, dakle, u školi i znam, dakle, zašto bi ja sad išao. Pogledam ja, naravno, što se to još drugo nudi, ali nekako, znate, postoji ta neka navika i ne treba je podcjenjivati. S druge pak strane, to da li pojedini izdavači
dakle, ponude tim učiteljima, nastavnicima nekakav, dakle, planer, rokovnik, nekakav kemijsku olovku ili nešto. Mislim, to stvarno nazivati korupcijom, dakle, u zemlji u kojoj se na neki način stvarno o korupciji može ozbiljno govoriti, to je gotovo onako, čini mi se, bizarno. Jer to nema nikakve veze. A govorimo samo o tome, o rokovniku ili planeru. Dakle, pri tome, dakle, niti izdavači imaju, dakle, neki veliki prostor, dakle, da mogu tu, ne znam, s kakvim novcima, dakle, ući, a nemojmo zaboraviti ni to, nisu baš ni učitelji i nastavnici tako potkupljiva roba koje bi se, dakle, mogle, dakle, baš na takav način pridobiti. Još jednom ću ponoviti, učiteljima i nastavnicima je primaran interes kvalitetan udžbenik, zato što će oni po tom udžbeniku raditi godinu dana i nije im svejedno da li taj udžbenik vrvi, na primjer, neću sad ovdje apostrofirati nikoga, ali dakle, za moj predmet, dakle, hrvatski jezik, bio sam, dakle, mogu to i pokazati, dakle, tu imate desetine i desetine slučajeva u jednom udžbeniku podcrtanih stvari gdje se radi o grubim pogreškama, koje ja onda kao nastavnik moram djeci objašnjavati, dakle, zašto je to pogrešno, to je krivo, to nije utemeljeno. Znači, zašto bi meni kao učitelju i nastavniku bio u interesu takav baš udžbenik odabrati ponovo? Naravno da ga neću ponovo odabrati jer sam vidio da je to udžbenik loše kvalitete, ali ono što je dobre kvalitete, zašto bi to išao mijenjati? Gospođo Bolić. Potpuno se slažem s gospodinom Stipićem. Naime, opet je važno da javnost zna da je tržište udžbenika možda najnormiranije tržište poslije tržišta lijekova u Hrvatskoj. Dakle, postoji zakon o udžbenicima koji propisuje da ne smije postojati nikakav pritisak na učitelje. Darovi koji se učiteljima smiju dati su darovi simbolične vrijednosti do 100 kuna i mislim da je to onda baca jedan ružnu sliku prema obrazovnom sustavu koji je uistinu najvrijedniji dio našeg sustava, da se uopće govori o takvim stvarima da bi tu bilo nekakve korupcije. Znači, ono što je i gospodin Košiček rekao, nama trenutno je u interesu, naravno, da se odaberu naši udžbenici, ali u ovom trenutku mi informiramo učitelje o tom što se događa. Veliki je pritisak trenutno na učiteljima i nastavnicima da se upoznaju sa svim novim dokumentima, da nauče sve nove načine, metode, da ispune sva očekivanja koje od njih ima i ministarstvo i agencija i roditelji i učenici i oni sami od sebe, i onda još usred svega toga moraju odabrati udžbenike i mi im zapravo želimo trenutno olakšati taj posao da ih svi informiramo o tome po čemu su naši udžbenici drugačiji, kako bi upravo ovo što je gospodin Košiček rekao, mogli odabrati onaj koji najviše odgovara njihovom načinu poučavanja, kako bi si osigurali, što kaže gospodin Stipić, da im svaki dan zapravo bude na neki način ugodan i da imaju kvalitetnu podršku u nastavnom procesu, kako bi se zapravo u tih 45 minuta mogli posvetiti najvažnijem dijelu svog posla, neposrednom radu s učenicima, a da su od ostalog posla na neki način rasterećeni i da ga rade profesionalci koji se time bave. Ovako, imam informaciju da u školama sad jesu stvarno nakladnici došli sad promovirati svoje udžbenike i da je to sad već postao veliki problem, da ih je jako, jako puno. Gospodine Stipiću, pa ja ne znam, dakle, odakle vama ta informacija, prvo da je jako puno tih, dakle, nakladnika. Ja vidim da se to tržište udžbenika pomalo, dakle, stabiliziralo. To je možda bilo nekada tako, ali sad ja mislim da se tu nekoliko, ono što bi... Pa ne, ove godine nešto posebno u odnosu na dosadašnje godine, zato što sad smo imali već ustaljene udžbenike, ovo sad idemo sa novim udžbenicima, pa onda... Evo, ja, dakle, možda ste vi stvarno u pravu, ali ja nemam, dakle, takvu informaciju da bi to ove godine bilo nešto posebno. Da, dolazi, dakle, jedna količina novih udžbenika, pa onda se očekuje, dakle, od tih nakladnika da te svoje nove proizvode predstave. Mislim, ja ne vidim u tome ništa loše, kako bi se to drugačije, dakle, i moglo dogoditi. Ono što se meni ne sviđa, to je što se taj posao događa doslovce u posljednjim tjednima nastave. To mi se, dakle, ne sviđa, jer ja mislim da mi trebamo ponajprije, dakle, ovaj naš posao u razredu, dakle, završiti kvalitetno, i ja to ovo smatram nekom vrstom ometanja, dakle, i mislim da se o tome bi trebalo povesti računa. Pa to, da, tako sam i govorila, naime, da, dakle, to da, svakako, da. Dakle, ne, kao što recimo nije dobro da nam u posljednjim tjednima nastave hodočaste roditelji, jer zna se s kojim poslom oni tada dolaze u školu, tako mislim da nije dobro da nam hodočaste ni izdavači. Dakle, mislim da nas jedni i drugi ometaju, dakle, u tome da mi jedan ozbiljan posao završimo na pravi način. Eto, toliko, dakle, ja mislim da je ovo problematično. Evo, gospodine Košiček, još da se dotaknemo prije kraja emisije, nastao je problem oko udžbenika za izborne predmete, je li to sada riješeno i hoće li iz državnog proračuna biti osigurani novci? Je li gospodin Marić dao odobrenje? Pa da, stvori se zapravo problem
niz čega, ajmo to tako reći. Zapravo mi od početka, kad se govori o zakonu i vi ste spomenuli one mase i cijene kompleta, uvijek se govori o komunicirao komplet udžbenika obveznih predmeta. I to je uvijek neka referentna skupina udžbenika koju imaju svi učenici. Bez obzira odlučili se oni upisati vjeronauk, drugi strani jezik ili kasnije informatiku kao izborni predmet. Dakle, oni udžbenici koji su bili do sada financirani sredstvima državnog proračuna, dakle to su udžbenici za učenike osnovnih i srednjih škola čiji su roditelji primatelji zajamčene minimalne naknade, odnosili su se na obvezne predmete, odnosno sve udžbenike obveznih predmeta, i to zapravo pravilo smo proširili sad na sve. Znači, nema više imovinskog cenzusa, nego svi učenici će dobivati udžbenike. Što se tiče izbornih predmeta, dakle, naravno da zakon omogućava i ostavlja mogućnost, ako se nađu financijska sredstva, da se mogu nabavljati i udžbenici i izbornih predmeta, mogu se također i drugi obrazovni materijali, dakle i radne bilježnice, pa u krajnjoj liniji i udžbenici za učenike srednjih škola. Ono što se zapravo nametnula kao tema u javnosti, je li vjeronauk obvezan ili izborni predmet, odnosno treba li se uz obvezne predmete kupiti i vjeronauk. Mi smo stava da ne, da po zakonu odgoju i obrazovanju, dakle, imamo dvije skupine predmeta, obvezni i izborni. Izborni su, dakle, drugi strani jezik, informatika i vjeronauk, i kupit ćemo ili sve izborne ili samo obvezne, i to je zapravo pitanje financijskih sredstava koja su nam na raspolaganju. Dobro, šta kaže ministar Marić? Još uvijek dobili pisano, ja nemam usmenu garanciju kao što ima ministrica, ali vidjeli smo i priopćenje vlade koje je bilo u petak u medijima, tako da mi smatramo da je to tehničko pitanje koje će biti riješeno uskoro. Dakle, čim mi dobijemo pisano da imamo tih dodatnih do 28 milijuna kuna potrebnih da se svakom učeniku nabavi i udžbenik i za izborni predmet, mi ćemo takav naputak poslati školama. Ali mislim da je to zapravo važno pitanje, jer izborni samo u trenutku dok biramo koji će to predmet biti. Da. U trenutku kad se on odabere, to postaje obvezni predmet i učeniku se i ocjenjuje i mora imati udžbenik, tako da zapravo možda je nastao neki nesporazum, a mislim da je jako važno da se djeci osiguraju i ti predmeti koji ni po čem nisu predmeti niže vrste u odnosu na ostale predmete. Gospodin Stipić. Neka mi ne bude zamjereno, ja ću malo biti sarkastičan. Ovo je, dakle, klasičan primjer kako sila mijenja zakon. Sila je ovaj puta, dakle, zna se gdje je bila locirana, na Kaptolu i, dakle, u gradu Zagrebu. Meni jedino krivo što oni koji su to potaknuli nisu priču protegli i na ove radne bilježnice, na sve ovo, tako da naša djeca dobiju sve, dakle, odnosno da roditelji ne moraju ništa platiti, jer je ovo mi se čini malo prekomjerno granatiranje. Dakle, mogli su malo još stisnut, pa bi se pronašlo još tih nekoliko desetaka milijuna kuna i mi bismo imali barem čistu situaciju. Možda za nagodinu, eto, možda nekome uđe u uši. Da, to sam ja baš htjela spomenuti. Sad imamo, znači, država će platiti samo udžbenike. Nama koji smo u gradu Zagrebu imamo sreće, grad će platiti ovaj dodatni materijal. Ostatak Hrvatske kojima do sada lokalne jedinice nisu plaćale, neće platiti radne bilježnice koje su isto tako bitne za nastavu. Jesu, ali s druge strane, ti dijelovi Hrvatske su sad morali plaćati i udžbenike i radne bilježnice. Dakle, država će ih rastereti za ovaj dio udžbenika, a što se tiče novog zakona i pravilnika, i ovaj dio za radne materijale na neki način stisnut, odnosno stavljen u gabarite. To se radi o 100 kuna za razrednu nastavu, oko 200 kuna za 5. i 6. razred, odnosno 300 kuna za 7. i 8. razred. I sam vaš kratko, što će biti s ovim metodičkim priručnicima za nastavnike na koje je potrošeno više od 7 milijuna kuna, no unatoč tome nisu dobili prolaznu ocjenu? Radi se o metodičkim priručnicima za nastavnike za provođenje škole za život. Da, bilo je puno zapravo diskusije, neki su rekli da su to udžbenici, pa što su zapravo metodički priručnici? S jedne strane imamo dokumente koji su objavljeni u Narodnim novinama, dakle kurikulumi, koji su vrlo opsežni i apstraktni. I s druge strane imamo udžbenike koji su neki finalni proizvod koji nudi način na koji se predaje. Ono što je zapravo karika koja je između metodički priručnik. On govori učiteljima, daje im zapravo ideje na koje sve načine mogu kurikularne dokumente pretočiti u nastavu koristeći se različitim metodama i nastavnim sredstvima. Dakle, udžbenik je samo jedno od tih nastavnih sredstava. Obvezan. Dobro, a što će biti s tim? Dakle, oni su u procesu dorade. Dakle, bilo koji dokument ide na recenziju i dorađuje se. Dorađivali su se kurikulumi, dorađivali su se udžbenici, dorađuju se metodički priručnici. Nema problema, osim što su potrošeni silni novci.
Pa, znači, sredstva koja su utrošena su sredstva iz Europskog socijalnog fonda prema pravilima fonda za, za rad na autorskim pravima. Dakle, ono što je razlika između udžbenika koji se svake godine prodaje, metodički priručnik je vlasništvo Republike Hrvatske, dakle prijenos je kompletnih autorskih prava i Republika Hrvatska raspolaže s njima neograničeno. Evo ovdje moramo završiti. Hvala vam svima na sudjelovanju u emisiji. Hvala i vama poštovani slušatelji i gledatelji na pozornosti. Ja sam Marija Gerbec-Njavro i želim vam ugodan nastavak dana.